Program obeležavanja 166. rođendana osnovne škole Branko Radičević počeo je 21. marta predavanjem na temu pubertet za učenice 6. razreda. Nastavljen je likovnom radionicom Proleće i forumovanjem na temu Moja škola, škola bez nasilja. Učenici osnovne škole Branko Radičević u Buljanu dan škole obeležili su priredbom učenika pod nazivom Proleće u Buljanu. Tako da ćemo pored tih priredbi izvesti i izložbe. Izložba u Buljanu zove se Tehnički radovi učenika. Zatim imali smo izložbu u Stubici pod nazivom Umetnički radovi, gde je tema bila torta. I imat ćemo sutra izložbu cveća u školi u Popovcu. Osim toga, u Buljanu smo za učenike 3. i 4. razreda iz Buljana i iz Šaludovca organizovali predavanje o elektronskom nasilju. Jedan od najvažnijih ciljeva škole je obezbeđivanje što kvalitetnijeg obrazovanja za sve učenike, a to se postiže na više načina, rekla je direktorka škole Snežana Cvejić. Jedan od načina jeste taj što je naša škola uključena u više projekata i to sa mnogim školama iz Republike Srbije ulazi kao prva u projekat. Mi smo među prvima ušli u projekat Škola bez nasilja sa još 54 škole, još 2006. godine. Zatim smo ušli u DILS projekat koji se zasniva na osnaživanju škola za inkluzivno obrazovanje koji smo priveli kraju prošle godine. A evo Partnerstvo za budućnost, konkurs koji je raspisao kompanija Holcim je takođe bitan jer smo zahvaljujući tom projektu koji smo nazvali Leskova grančica zasadili 200 sadnica leske u školskom dvorištu u Popovcu. Ona je istakla i veoma dobru saradnju sa kompanijom Holcim Srbija, ali i lokalnom samoupravom, čijim su donacijama sređena školska dvorišta, popravljene fasade, zamenjena stolarija, obezbeđen video nadzor i besplatan prevoz učenika. Međutim, ono što je najvažnije ogledalo jedne škole jeste uspeh njenih učenika i rezultati koje postižu na raznim takmičenjima. Rezultate ne samo na opštinskim takmičenjima, već i na okružnim, na republičkim takmičenjima. Samo prošle godine imali smo 5 učesnika na republičkim takmičenjima. Ove godine već smo imali neka republička takmičenja, a lep poklon za ovaj dan škole jesu naši učesnici likovnog konkursa pod nazivom U čast cara Konstantina, gde su naši učenici na republičkom konkursu osvojili 2 prva mesta u kategoriji 6. i 7. razreda i 1. i 3. mesto u kategoriji 7. razreda. Ovogodišnje obeležavanje dana škole Branko Radičević, takozvano Brankovo proleće, biće završeno svečanom priredbom učenika škole u Popovcu, koja će biti održana u četvrtak 28. marta.